U subotu je održan sastanak opštinskog i izvršnog odbora Jedinstvene Srbije povodom dvogodišnjice od osnivanja i slave ove stranke Sretenje Gospodnje. Preko 60 članova koji čine opštinski izvršni odbor prisustvovalo je proslavi dvogodišnjice od osnivanja jednog od najmlađih odbora na teritoriji opštine Žitište. Predsednik opštinskog odbora, Dalibor Golubović, je izrazio zadovoljstvo velikim brojem mladih ljudi koji stoje u redovima ove stranke. S obzirom na činjenicu da je Jedinstvena Srbija prepoznatljiva po svom socijalnom programu, uspeli smo da za jako kratko vreme na osnovu toga okupimo velik broj članova i formiramo 10 mesnih odbora, naglasio Golubović. Krajem prošle godine Skupština opštine na predlog Jedinstvene Srbije usvojila predlog kojim se pomoć novorođenoj deci povećava sa 10.000 dinara na 20.000 dinara, a blizancima se uvodi pomoć od 50.000 dinara, čime Jedinstvena Srbija počela sprovođenje svog programa kroz institucije vlasti. Gost na ovom sastanku bio je Goran Gundja, generalni sekretar Pokrajinskog odbora Jedinstvene Srbije i poslanik u Skupštini Autonomne pokrajine Vojvodine.